18. Međunarodni sajam privrede Tešanj u organizaciji Udruženja privrednika Biznis Centar otvoren je 25. septembra svečani presjecanje vrpce u krugu kompanije Kamelija u općini Dobojug. Na ovogodišnjem sajmu predstavilo se oko 600 izlagača iz Bosne i Hercegovine i zemalja regiona. Svečanom otvaranju prisustvovao je veliki broj visokih zvaničnika sa svih nivoa vlasti, a centralna tema sajma je emisija ugljen dioksida u izvoznim proizvodima iz Bosne i Hercegovine. Upravo smo birali najatraktivniju temu vezano za CBAM. Znači, nama je bitno kada je u pitanju CO2 da unaprijedimo to pitanje u Bosni i Hercegovini. Udruženje privrednika, Biznis centar, Jela Tešanj, prvo, ima ozbiljne firme koje rade na proizvodnji, projektima proizvodnji u gradnji solarnih elektrana, na proizvodnji zelene energije. U ovom trenutku tu zelenu energiju izvozimo. Eurosolar je ozbiljna kompanija, recimo, koja je u sastavu grupacije HIFA Oil. Cilj je da što više megavata otkupimo i izvezemo, ali 1.1.2006. godine ta energija će biti usmjeravana prema našim kompanijama u Bosni i Hercegovini kako bi plaćale manju taksu, odnosno manje penale u proizvodnji onih proizvoda koji se proizvode iz crne energije. Znači, želimo da damo svoj doprinos kao ozbiljne kompanije, kao ozbiljni privrednici, kako bi naša država što spremnija ušla 1.1.2026. godine u ovu oblast, evo da kažemo, CBAM-a. Ovogodišnji sajam privrede u odnosu na prethodni je u nešto većem kapacitetu i na izuzetno visokom nivou, kazali su organizatori. Osim promocije rezultata poslovanja i poduzetništa tešanskih privrednih subjekata, cilj je predstaviti i druge uspješne kompanije iz Bosne i Hercegovine i regiona. Naravno da privreda federacije, rekao bi Bosne i Hercegovine, ima svoje izazove, ima svoje uspone i padove, ali ono što je važno reći da federalna vlada pravi grad i ambijent za razvoj privrede, naročito ovih mikro, malih i srednjih preduzeća. U prošloj godini smo imali u budžetu predviđenih 7 miliona konvertibilnih maraka, ove godine smo to digli na 26 miliona. Usvojili smo dva zakona kojima smo predvidjeli da je 1% budžeta, se minimalno 1% budžeta izdvaja za poticaje maloj i srednjoj privredi. I imamo namjer u ovom mandatu da probamo stići standard Evropske unije, gdje je to 3,6 do 3,8% budžeta. Sajam je sasvim izvjesno, svaki sajam, a pogotovo ovaj ovdje sa tolikim brojem učesnika, prilika da se razmijene iskustva, da se naprave nova poznanstva, da se naprave novi poslovi, novi biznisi, nek se rodi nekoliko novih ugovora ovdje, to će biti sjajno za naš privred. Mi to vrlo s ponosom uvijek ističemo da je Zeničko-Dobojski kanton privreda kičma privrednog razvoja Federacije Bosne i Hercegovine, što svjedoči i evo jedna od najuspješnijih opština kad govorimo o privredi u Zeničko-Dobojskom kantonu, to je Tešanj, i današnji izlagači, odnosno domaći naši, oni firme koji predstavljaju danas svoje proizvode, to govori u prilog tome da zaista privreda napreduje, prije svega u Zeničko-Dobojskom kantonu. Mi smo kao vlada prepoznali to i sad, do sada imamo najveći posticaj u iznosu od 9,4 miliona konvertibilnih maraka posticaja privredi, što je u stvari i najveće izdvajanje. Mi nećemo na tome stati, nastojat ćemo da i dalje pružamo maksimalnu podršku privredi i mi želimo, i to uvijek nekako ističemo, da spojimo i ovaj sajam i sajam koji će se desiti naredne sedmice u Zenici, to je ZEPS, tako da možemo to nazvati nekim festivalom privrede u Zeničko-Dobojskom kantonu, da imamo tako dva velika značajna sajma u samo nekoliko dana. Sajam je izuzetna prilika da se prezentuju privredni potencijali općine Tešanj, a iz godine u godinu prerastao je u veoma značajan događaj na širem prostoru, jer se pozivu organizatora odazove veliki broj izlagača. Na sajmu se organizuju brojni poslovni susreti s ciljem uspostavljanja saradnje sa domaćim i stranim kompanijama. Jako sam sretan kao ministar prometa i komunikacija da su nekoliko privrednika, većih privrednika, izrazilo želju da se pojača transport željeznicom, da željeznica ne samo da se unaprijedi u smislu infrastrukture, nego da se ponudi na način da postane puno, puno konkurentnija standardnom prijevozu. Jedan voz željeznički preveze kao neki 60 šlepera koji utiču na kvalitet naše infrastrukture, uništavaju nam ceste i regionalne
Evropska unija je već prešla na taj sistem da puno, puno više se oslanja na željeznice. Jako sam sretan da ta inicijativa dolazi s njihove strane. Poruka ovakvih sajmova je da u Bosni i Hercegovini ima potencijala za privredni i ekonomski razvoj, ali najvažnija poruka je neophodnost privrednih reformi. Stalne reforme, ukidanje ogromnog broja parafiskalnih nameta, reforme u oblasti poreskog sistema i administrativnih procedura za domaće i strane investicije ključne su za sinergiju poslovne zajednice i vlada na različitim nivoima, kazao je Denis Zvizdić, dopredsjednik Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina mora hrabro ući u ekonomske, društvene i sve druge reforme. Ovaj put govorimo o ekonomskim reformama, jer bez strukturalnih reformi, bez temeljnih reformi koje zahtjeva Evropska unija, a to znači potpuno prilagođavanje evropskim normativima, standardima i tako dalje, kako bi postali dio jedinstvenog tržišta, ne možemo se dalje ekonomski razvijati. Dakle, poruka s ovoga sajma i moja poruka je da hrabro uđemo u realizaciju predviđenih i zahtjevanih reformi koje će nam odmah omogućiti pristup sredstvima koje su planirane za Zapadni Balkan u okviru plana rasta. To je riječ o skoro 2 milijarde maraka za Bosnu i Hercegovinu i to u onim sektorima koji su nam najvažniji, kao što je energetski, cestovni, željeznički, digitalni itd. Reformama koje će značiti dalje jačanje ekonomije Bosne i Hercegovine, koji će naravno značiti jednu fiskalnu stabilizaciju, ali će se izaći u susret privrednicima koji će oslobođena sredstva koristiti za razvoj svojih kompanija, ali i za otvaranje novih radnih mjesta. Zemlja partner 18. Međunarodnog sajma privrede bila je Republika Indonezija, a grad partner grad Cazin. Ja, Sajakira, saya akan memberi apresiasi pada pameran ini karena saya sudah 4 tahun di sini baru ada acara yang besar ya, para potensi pengusaha berkumpul di sini dan banyak sekali potensi-potensi yang bisa kerjasama dengan Indonesia dalam hal pembangunan infrastruktur, kemudian industri energi and military, banyak sekali yang bisa saya dapatkan di sini untuk bisa kita akan ambil langkah-langkah untuk kerjasama yang lebih erat lagi dalam bisnis bisnis to bisnis para pengusaha di sini dan pengusaha Indonesia. Menyampaikan terima kasih kepada Mayor Tesans ya, yang sangat humble dan juga menerima kami secara baik di sini dan kita tingkatkan tindak lanjut para pengusaha Bosnia dengan Indonesia. Nanti ada business meeting akan saya laksanakan di Tesans ini. Izet Ahmetlić me pozvao i mi smo odmah dogovorili i ja sam razumio da je to zaista pozitivno da grad Cazin bude grad partner, jer vidim potencijal u umrežavanju, u povezivanju biznisa, ideja, investicija, znanja i inače umrežavanje je zaista potencijal. Pa povezivanje grada Cazina i grada Tešnja vidim u tom smislu. Ja vjerujem da ćemo mi kroz osobnu komunikaciju, ali i kroz komunikaciju naših biznisa, privreda Tešnja i biznis su prisutni u Cazinu i dosta i posluju u Cazinu. Ta veza već postoji, sad je treba naravno napređivati i možemo zaista sigurno kroz tu suradnju povećati ekonomski rast ove zajednice, a to doprinosi našem ukupnom ekonomskom rastu Bosne. Sajmovi poput ovog, dakle, doprinose lokalnom ekonomskom razvoju, kreiranju ambijenta u poslovnoj zajednici, pomažu boljoj komunikaciji privrednika međusobno, pomažu boljoj komunikaciji javnog i privatnog sektora, a posebno služe i poslodavcima i radnicima i svim građanima Bosne i Hercegovine da se uvjeru u potencijale i poduzetnost naših poslodavaca, naših radnika i da pokažu sve ono što mi znamo i umijemo. Tešanj je sredina privrednog razvoja i velikih kompanija koje svoje proizvode plasiraju na svjetsko tržište. Za tako nešto potrebna je podrška i saradnja između privrednih subjekata, lokalne zajednice, kao i viših nivoa vlasti. Sajam je svakako dobra prilika da se ta saradnja unapređuje. Kada govorimo o organizaciji sajma, onda s ponosom mogu istaknuti da smo mi svi 18 sajmova bili glavni partneri i glavna podrška. Kada govorimo o kreiranju poslovnog ambijenta, onda je to čitav
spektar potrebnih uslova da bi poslovni ambijent bio kvalitetan. Od kvaliteta obrazovanja i kvaliteta radne snage do prostora u koji se investira, dakle opremljenosti poslovnih zona komunalnom infrastrukturom, do brze i efikasne administracije, odsustva korupcije i naravno treba istaknuti Tešanj ima vrlo niske neporezne naknade, takse i naknade koje poslodavci plaćaju i time smo svo vrijeme htjeli da stimulišemo dalja investiranja u Tešanj. Naravno, na sve to treba doći bankarski sektor, osiguravajuća društva, izvoznici, prevoznici i tako dalje. Dakle, mnogo je posla u kreiranju poslovnog ambijenta i lokalnog ekonomskog razvoja. Mnogo je kockica u mozaiku koje se moraju složiti. Sajmovi često predstavljaju nove ideje i koncepte, što može inspirisati preduzetnike i kreativce da razvijaju svoje biznise. Iz udruženja privrednika poručuju da snaga i entuzijazam privrednika, disciplina i odgovornost političara mogu da proizvedu novu energiju koja može da vuče ne samo Bosnu i Hercegovinu, nego cijeli region naprijed, što jeste cilj ovakvih događaja. Sve u svemu, Tešanjski sajam postao je važna platforma za razvoj ekonomije.